U današnjem video radu analiziramo da li će jurišno-desantni helikopteri Mi-35P Kiparske nacionalne garde ipak biti isporučeni Srbiji i u kakvom stanju. Kako obavešteni krugovi i mediji na Kipru i u Srbiji navode, Srbija je na korak do konačnog dogovora sa Kiprom o nabavci desantno-jurišnog helikoptera ruske proizvodnje Mi-35. Ova vest opovrgava izjavu predsjednika Srbije od septembra prošle godine, kada je rekao tokom rasprave u Narodnoj skupštini Srbije da Srbija kupuje još 11 helikoptera Mi-35 sa Kipra, što je bila prva eksplicitna izjava nadležnih u Srbiji da su ruski helikopteri Mi-35P helikopteri kupljeni za vojsku Srbije. Prva informacija da je Srbija zainteresovana za kupovinu polovnih helikoptera Mi-35P ratnog vazduhoplovstva Kipra potekla iz medija Kipra, što je dovelo do polemike u srpskim medijima i na društvenim mrežama o količini ovih helikoptera koje je Srbija kupila i kada će oni biti isporučeni. Tada su lokalni mediji izvestili da je delegacija Ministarstva odbrane Srbije u aprilu prošle godine boravila na Kipru između ostalog i zbog kupovine kiparsko-jurišno-desantnih helikoptera Mi-35P. Posle par meseci od ove zvanične posete, tokom sajma naoružanja i vojne opreme Partner 2021, pomoćnik ministra odbrane za materijalne resurse Nenad Miloradović potvrdio je da se kiparska opcija i dalje analizira. Miloradović je tada izjavio da su prva 4 desantno-jurišna helikoptera Mi-35M iz Rusije početni paket i da se taj broj helikoptera mora i da će biti proširen do nivoa eskadrile. Prva zvanična potvrda da se Srbija ipak odlučila za kupovinu kiparskih Mi-35P se desila 13. decembra 2021. godine, kada je predsjednik Srbije izjavio da je Srbija već platila dodatna 4 novoproizvedena helikoptera Mi-35, sa pretpostavkom da se ova izjava odnosila na nove ruske desantno-jurišne helikoptere Mi-35 u verziji M i da se njihova isporuka očekuje tokom 2022. godine. U toj izjavi predsjednik Srbije tada prvi put potvrdio da se Srbija odlučila za kupovinu kiparskih helikoptera Mi-35P. Međutim, ministar odbrane Stefanović je posle 15 dana od izjave predsjednika Srbije na pitanje medija koliko nam se isplati nabavka polovnih kiparskih Mi-35P rekao ratno vazduhoplovstvo daće procenu i da sve zavisi po kojim cenama će se dobiti, što sam ja svojevremeno u nekim od ranijih video radova i preneo. Ministar odbrane Stefanović je tada doslovce izjavio: kada se dogovaramo o tome, to nije samo kupovina. Kada se o tome dogovaramo se o setovima za modernizaciju i remont, ugrade im se potpuno novi delovi. Detaljni, kompletni remont se radi tako što se sve skine sa njih, stave novi delovi i vi dobijete novi helikopter, ali vi u tom zahtevu tražite modernizaciju i nivo koji je vama potreban i to je bila poslednja faza na ovu temu do prošle godine. Sada je u javnosti izašla informacija da se sa kiparskim vlastima pregovara o 5 helikoptera Mi-35P koji u svom ratnom vazduhoplovstvu posjeduju kiparske oružane snage. Prvi jurišni helikopteri Mi-35P bi trebalo da stignu već ove godine, pa će flotu letećih tenkova u vojsci Srbije posle ove isporuke činiti ukupno 9 helikoptera. Korišćeni kiparsko-jurišno-desantni helikopteri Mi-35P koje je Srbija kupila se trenutno jedino koriste u ovoj zemlji. Iako nosi oznaku Mi-35P, što je oznaka izvoznog Mi-24P Hind F, ova varijanta jurišnog helikoptera po mnogu čemu predstavlja jedinstvenu verziju. Radi se u suštini o kombinaciji stare i nove generacije ruskih jurišnih helikoptera Mi-24, odnosno kombinaciji varijante Mi-24P, izvozna oznaka Mi-35P, koja se koristi od 1995. godine, i varijante Mi-24 VM, odnosno izvozne oznake Mi-35M, koje je kupila i Srbija iz Rusije. Sve u svemu pregovori sa Kiprom o ovom poslu traju od 2021. godine, a kupoprodaja ovih jurišno-desantnih helikoptera bila je među temama i tokom posete kiparskog ministra odbrane Beogradu početkom decembra 2021. godine.
Kipar je oglasio na prodaju 11 ovih helikoptera, koliko ih ukupno ima u arsenalu, a Srbija je zainteresovana za preuzimanje 5 helikoptera, koliko ih je trenutno u letnom stanju, i to u širom paketu vojne saradnje, koji bi uključivao dvosmjernu razmenu vojne tehnike, odnosno Srbija višecevne lansere raketa Tamnava, a Srbiji korišćeni helikopteri Mi-35P. Kipar je takođe od Srbije već kupio 24 haubice Nora i 8 lakih oklopnih vozila Miloš, a zainteresovani su i za sredstva srpske raketne artiljerije, poput Tamnave. Ostaje pitanje kako će se zbog rata u Ukrajini iz Rusije isporučiti naručeni plaćeni helikopteri, transportni Mi-17V5 i jurišni Mi-35M, zbog zabrane preleta vojnih transportnih aviona sa naoružanjem istočnog porekla za vojsku Srbije, iznad NATO članica suseda Srbije. Veliko pitanje na koje niko od nadležnih u Srbiji nije dao odgovor do danas, gde će se najavljeni remont i modernizacija 5 kiparskih jurišnih helikoptera Mi-35 odraditi. Malo je verovatno da bi se zbog ratnog stanja ovi helikopteri transportovali u neki od ruskih remontnih zavoda, a srpski remontni zavod Moma Stanojlović nije osposobljen za remont i modernizaciju ovih helikoptera bez pomoći stručnjaka Rosvertola i kompleta delova koji su potrebni da bi se ovakav posao odradio u Srbiji. Stoga ostaje pretpostavka da će se deo od 6 neisporučenih helikoptera Mi-35P sa Kipra biti iskorišćeno za rezervne delove i održavanje preostalih 5 letelica, koje će dovoljno dugo leteti u srpskom ratnom vazduhoplovstvu da bi poslužile u vrlo verovatnom sukobu u južnoj srpskoj pokrajini.